Poštovani gledalci, dragi posjetioci, u borbi za odbranu evropskog šampionskog pojasa u cruiser kategoriji u verziji VBO u tačno drugom minutu u 8. rundi tehničkim nokautom pobedio je Nenad Nešo Borovčanin, još uvijek neporaženi šampion. Gospodin Denis Martin iz Londona, supervizor i istaknuti funkcioner VBO-a, te upravo Nenadu stavio pojas. Dakle, dalje neporaženi evropski šampion. Nešo.